Na braničnim poljima u Srimu jesena su zasijane veće površine po starnim usevima nego ranije u najvećem delu pod pšenicom. Usevi su odmakli u svojoj vegetaciji, ali su protekli zimski dani sa visokim temperaturama negativno uticali, pa je došlo do bujanja pšenice. Kako je trenutno stanje useva, zabeležili smo u okolini Šida, a naš sagovornik bio je Vojin Stepančević. Nalazimo se na ulazu u Šid iz pravca Adaševaca. Parcela je zasejana na vreme, znači negdje sredinom oktobra kad su bili optimalni uslovi za setvu. Ovdje je preduse bio uljana repica, tako da se moglo, bilo je orano, znači bilo je spremano, tako da pšenica za sad izgleda dobro. E sad problem je što je pšenica preskočila nekoliko faza, znači sad bi trebalo da bude početkom januara sneg i pšenica treba da bude u fazi mirovanja, ali glavni je problem što pšenica i dalje radi, čak su i nose temperature u nekim danima iznad 5 stepeni, a posebno evo danas je neki 12 do 15 stepeni. Stručnjaci preporučuju ratarima da obilaze svoje njive i obrate pažnju na pojavu bolesti i glodara, kaže Zorica Lilić, diplomirani inženjer zaštite bilja. Što se tiče zdravstvenog stanja, ona ova pšenica je u dobrom zdravstvenom stanju, međutim svi poljoprivredni proizvođači zbog ovih toplih vremenskih uslova treba da pregledaju svoje table i da vidimo da li postoje prisustvo vašiju i cikada. Cikada su posljednjih godina glavni izvori štetočine na pšenici jer prenose virus patuljosti pšenice, Psammotex alienus je cikada vodeća na našem području u Sremu. Iako se nastaje ovako visoke temperature, trebalo bi da se uradi hemijske mere zaštite sa insekticidem, ali to ćemo vidjeti u narednih još par dana. Ako se nastaje ovako, znači slobodno da se rade tretmani. U narednom periodu, kako preporučuju stručnjaci, bilo bi najpotrebnije da snežni pokrivač prekrije useve, a ratari treba da razmišljaju i obezbede potrebne količine mineralnih hraniva za predstojeću prihranu.